Rukometaši Vranja ostvarili su šestu pobedu za redom u prvenstvu Super B lige. Vranjanci su na domaćem terenu bili bolji od ekipe Zlatara iz Nove Varoši rezultatom 34-28. Domaći rukometaši iz šest susreta imaju 12 bodova i na deobi su prvog mesta sa ekipom Topličanin iz Prokuplja. Košarkaši Pantera savladali su Rtanj iz Boljevca rezultatom 103-56 u okviru trećeg kola prve regionalne lige Istok Grupa B. Vranjski klub je također odlično startovao u jesenjem delu prvenstva sa sve tri pobede i trenutno su na deobi prve pozicije sa Marinosima i Ratnicima iz Niša. Za vikend igraju na domaćem parketu sa pomenutim niškim timom Ratnici. Odbojkašice Pande poražene su od Kuršumlije na svom terenu rezultatom 3-2 u prvenstvu druge lige Istok. Vranjanke imaju 4 boda, jednu pobedu i jedan poraz. U narednom kolu gostuju ekipi desetke u Nišu. U meču drugog kola druge lige Jug vranjski stonoteniski klub Top Spin bio je bolji od Ozrena i Soko Banje rezultatom 4-0. Vranjski takmičari Branislav Milenković, Dušan Petrićević, Petar Filipović i Aleksandar Marković deklasirali su svoje protivnike u svim mečevima. Ostvarili su maksimalan učinak i sa osvojena 4 boda dele prvu poziciju sa još 4 kluba.